Moja šira obitelj. Bog svima! Danas ćete upoznati moju širu obitelj. Pogledajmo tatinu obitelj. Moj tata, tatina mama, tatin tata, tatin brat i tatina sestra. Ovako ih ja zovem: baka, djed, stric i tetka. Tatin brat ima svoju obitelj, a ovako ih ja zovem: stric, strina, bratić, sestrična. Tatina sestra ima svoju obitelj, a ovako ih ja zovem: tetka, tetak, bratić, sestrična. A sada pogledajmo maminu obitelj. Moja mama, mamina mama, mamin tata, mamina sestra i mamin brat. Ovako ih ja zovem: djed, baka, tetka i ujak. Mamina sestra ima svoju obitelj, a ovako ih ja zovem: tetka, tetak i sestrične. Mamin brat ima svoju obitelj, a ovako ih ja zovem: ujak, ujna i bratići. A sada je tvoj red. Predstavi svoju širu obitelj.